U ovih 20 minuta trebalo je da bude 2-0 za Španiju i to rutinski, čini mi se. Bez većih problema, šta se desilo sada? Kakav gol očekivao, mislim da je Pedri dao autogol, ali neobjašnjivo Hrvatska vodi 1-0 od 20. minuta. Nema objašnjenja za ovo šta se desilo. Mogućnosti, rekao bih, da u onom trenutku. Oja! 20. minut vodi Hrvatska 1-0. Pa šta rade golmani na ovom prvenstvu? Nakon izvanrednih ubacivanja sa strane i onda pogledajte šta nam donosi Euro, kakve se stvari događaju, kakve nevjerovatne scene, evo i na ovom meču. I brani Livaković i gol! Jasnost, Livaković, nova šansa, 1-1 Sarabija. 38. minut. Brani sjajno Livaković, ali ovaj drugi put nije mogao. Španija je prosto zbrisala, udarala iz svih oružja u ovom trenutku i 1-1. Torres, idealna lopta, evo gola koji postiže Azpilicueta. Prvi gol u dresu reprezentacije, 57. minut. Ovo je moralo se desi jednostavno. Hrvatska je opet tepno slomljena ovih 10 minuta. 5 minuta se drži. Ferran Torres. Ovo je prilika 2-1. Azpilicueta, 57. minut. I ovo je egzekucija, zamislite koga, Cezara Azpilicuete, prvi gol za Španiju uopšte. Ne prati desnu stranu, dobar prvi potez, problemi sada i ovo je katastrofa za Hrvatsku. Španija je postigla gol preko Ferrana Torresa, ali zašto niko nije čuvao igrača Španije? Gvardiol se zagledao i praktično rešio ovaj meč. 77. minutu. Čudo će biti potrebno da se Hrvatska vrati posle ovog novog šoka. Iskoristili su ovaj trenutak španski igrači. Sada pitanje koliko je to korektno na ovaj način, ali... U ovakvim nokaut utakmicama sve je moguće. Evo velike greške i sada je već Španija jednom nogom u četvrtfinalu. Ferran Torres. Nema gola, ima gola, nema gola, šta se desilo? Gol je svirao, lopta je prešla liniju, Hrvatska 3-2, 85. minut. Budimir, pa Modrić, ovo je prilika, Modrić i... A je li moguće? Pa je li moguće da... Gol pokazuje da je to gol... I lopta neće u gol. Ej, ovo se rijetko viđa. Kramarić čeka loptu, dobar centar, šut, evo ga gol! 3-3! Mario Pašalić je krenuo ovaj napad i nastavio da se kreće i postigao neverovatan gol u 92. minutu. Hrvatska se vraća opet. Pašalić 3-3! 3-3! 92. minut, kao da sam ga prozvao. Dobro ubacivanje, gol! Hrvatska je izjednačila, Pašalić. Olmo preko svih, loša procena Brekala, gol Morate! 100. minut Morata posle toliko promašaja, jedan volej koji je... Oršić za Moratu, Morata! 4-3! 4-3, je li moguće? 100. minuta. Tu velika prilika, Morata! Pala je još jednom hrvatska odbrana, Alvaro Morata, drugi gol na turniru. Evo lopte, evo šanse, evo prilike, sve je završeno. 103. minut, Oyarzabal. Olmo, nova prilika, Oyarzabal, Petri. 103. minuta. Još jedna velika prilika, ponovo je lopta u mreži, kakva surova osveta Španaca za one promašaje Oršića i Kramarića. I umjesto 4-3, sada je 3-5. Nije fair da se kaže kada se podvuče crta, Španija je bila bolja i zasluženo prolazi dalje.
Ovo je jedan spektakularan meč u kojem su jedan i drugi tim dali apsolutno sve što su imali. Španija je ta koja čeka rivala u četvrtini finala.